أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ovo je drugi džuz i opredijelio sam se za ovaj ajet kao poruku iz ovog džuza. Allah dželešanu govori: a kada te moji, nije rečeno reci, nego direktno, kad te moji robovi upitaju za mene. Iza seleka i badi. Anni, Allah govori, a kad te moji robovi, nas naziva svojim robom jer smo zbilja njegovi, i onaj ko ne prizna i ko prizna. Reci, ja sam blizu. Allah je blizu, jer za Allaha nema ništa ni blizu ni daleko, ni prošlosti, ni budućnosti, jer je on od uvijek i za uvijek i sve je njegovo. Tako da to malo, da ne bi se bunilo u razmišljanju, u poređenju kako Allah izgleda. Uglavnom, kako to Allah izgleda blizu i blizu naše žile i kukavice, mi smo makar je blizu za vratom, u smislu i smrti i Allahove blizine. I inače, kad govorimo o njegovoj blizini, ko želi da osjeti slast života, jedna moja preporuka ovoj virtualnoj opciji koja me gleda na ovoj televiziji, nek pokuša bar 5 sekundi, 10, pol minute, koliko može dnevno, samo da malo meditira u smislu da zna da ga Allah vidi, da mu je Allah blizu, da Allah zna za njega. Da ja evo sad sjedim, samo mislim, ja rabi, ti znaš za mene, ti si blizu, ti čuješ, sve znaš, ja sam tvoj rob. Samo da malo imamo svijest da nas Bog vidi, pa ćete osjetiti koju promjenu u ti pol minute ili dok negdje čekaš pa ti dosadno, budi svjestan Allahove blizine, njegovog motrenja, njegovog gledanja, a sve je njegovo. Pa da malo osjetiš u ovom svemiru, vidi, Allah zna za mene. Ja, volišni malan, količna je zemlja u svemiru, a tak količni smo mi. Tako da budemo svjesni njegove moći i njegove pomoći, jer on kaže, ako te, kad te pitaju za mene, ja sam blizu. Ja se odazivam onome kome zovni. Jedan je svog kipa zvao Samed, a bio mu ime Samen. Pa pogrešio, pa mu se Allah odazvao. On pogrešno, on je kipa dozivao, ali je rekao Samed, Božje ime, jer Allah se odazvao. Evo ovdje je sad problem kad ljudi čine dovu, evo sad najviše uz Ramazan se dove čine, šta je dobro ući za ovo, za ono, pa kaže, evo ja dovim, ali nema pomoći. Pa da samo kažem tri varijante, da se utješimo sa te tri varijante. Allah istinu govori, koga zovni, on će mu se odazvati. Pa je rečeno, feleste džibu li, veli uminu bi, zovte me, vjerujte me da bi bili upućeni, da bi imali iršad, navigaciju ispravnu, da ne bi išli drugom navigacijom, nego božanskom navigacijom. Pa kaže, tri su opcije dove. Kad Allaha zovni neko, bilo ko, samo kad rekneš jarabi, jarabi, odmah ti se Bog odaziva. Ali ti sad ne čuješ kako se odaziva. Tražiš ti da ti dijete uputi, da ti ga sačuva, ne znam, da se zaposli. Problemi sa sihirima, ovim, onim, tako da je s komšijama, u preduzeću i tako dalje. Kaže, prva varijanta, možda nekom Allah odmah usliša dovu, odmah. To je direktna božanska intervencija. A možda neko kar ostavi kasnije. Jer ti kada Allaha zovniš, Allah se odazva. I onda to je sad Allah najbolje zna šta će ti uraditi. Hoćeš li odmah dobiti, hoćeš li dobiti kasnije. Jer dova se bori sa sudbinom. Jer ti si već izrekao, Allaha si dozvu. Jer ne možemo mi se s Bogom igrati. Kao mi jedni s drugima kao se igramo. Znači kada Allaha zovniš i od njega nešto zatražiš, neće ti Allah prazni ruku vratiti i neće te iznevjeriti. Nekala tuhli fulmijat. Pa kaže, možda će ti za kasnije ostaviti. A možda ti neće nikako na dunjalku dati, pa će te ostaviti za hiret. Jer to što ti tražiš nije za tebe. Isto kad bi sad dijete reklo, malo hoće motor voziti, a ti znaš nije za bicikla. I uveć je, babo, daj motor, ću uvijek djete čeka. Ili šutiš ti, čekaš dok dijete narasta, dijete konta, što mi otac ne da? A zna otac da još nisi za motora. E to je ono kad mi nešto hoćemo, Allah nam ne da jer ne je to za nas. Možda treba malo da očeka ili da nam nikako. Nijeći ti nikako za motore jer upašćeš, zrobit ćeš, ko zna šta ćeš uraditi sa njim. Prema tome mi ne znamo, Allah zna, ali ostavit će za hiret. Pa kad ljudi budu na hiretu vidjeli,
koliko su ono dova aminovali i Allahu počivali. Kad budu vidjeli šta mi je Allah dao za sve one dove, kazat će da Bog dom ništa na dunjalku nismo dobili. Da su nam sve dove za hiret bile ostavljene. Prema tome, Allah neće nas iznevjeriti. Kogod Allaha zove, on će mu se odazvati. Da li sad, kasnije ili na hiretu, pa budimo ubjeđeni u Allahovu dobrotu, u pravidnost njegovu, da on sadak Allah, kul sadak Allah, Allah istinu govori. Pa molim Allah da budemo oni koji ga dozivaju. Amin.